Doktorica Florence Tiri, belgijskog porijekla, radi kao liječnik opće prakse u mjestu Palo Alto u Kaliforniji. U posljednjih nekoliko nedjelja ona pruža ljekarske usluge putem internet veze Ukrajincima koji su blizu ili na samoj liniji fronta. Razgovaram s djecom, ali i sa starijima, sa odraslima, ima i studenta. Jedno od najčešćih pitanja je šta da radim ako nemam taj i taj lijek. To je zaista veliki problem. Ne mogu nabaviti lijekove koje inače koriste, pa ja pokušavam pomoći bez tog lijeka. Ovaj specijalni projekat po imenu Telehelp Ukraine su organizirali studenti na Stanfordu koji su iz Ukrajine te njihovi profesori. Kroz ovaj program američki doktori nude besplatne konsultacije i to ne samo ljudima u Ukrajini, nego i ukrajinskim izbjeglicama u Poljskoj. Solomija Savčuk, koja je iz oblasti Ivano-Frankijevsku u Ukrajini, student je na Stanfordu i izvršna direktorica ovog projekta zvrtovati svih tih Ima puno američkih doktora, vrlo iskusnih stručnjaka koji ne mogu otići u Poljsku ili Ukrajinu i pomoći izbjeglicama i raseljenima, ali zato ovdje volontiraju i pružaju medicinske usluge kao i psihološko savjetovanje svim ljudima koji ne mogu više doći do svojih ljekara. Telehelp Ukraine surađuje sa raznim specijalistima, od ljekara opće prakse pa sve do psihologa i psihijatara. Kako je prolazilo vrijeme, sve se više ljekara pridruživalo. Sada već ima neurologa, kardiologa, dermatologa i svih drugih specijalista. Projekat Telehelp za cilj ima pomoći ljudima koji su u blizini linije fronta Ili na samoj liniji, kao i u područjima koja su najteže pogođena ratnim djejstvima i pristup ljekarskoj pomoći je ograničen. Ako neko ima kroničnu bolest ili mora promijeniti lijek ili mu je tek potrebna ljekarska konsultacija, recimo razboljilo mu se dijete, to su situacije u kojima mi pomažemo. Mnogim Ukrajincima je potrebna i psihološka pomoć. Telehelp Ukraine ima preko 20 psihologa volontera. Oni kažu da je mladim ljudima sada takva pomoć najpotrebnija kako bi dobili podršku, kako bi znali da će moći ponovno izgraditi svoju zemlju. Anxiety, um, jako puno depresije, anksioznosti. Mnogi imaju takozvani osjećaj krivice preživjeloga, a neki drugi žele opet pomoći, ali misle da nisu u stanju. Rat je pogoršao i psihičke probleme koje su neki imali i prije. Preko 60 volontera uz 75 ljekara trenutno sudjeluju u ovom projektu uz pomoć prevodilaca.